najboljeg morala. Nećeš naći vjeru, nećeš naći vjerska učenja da toliko potenciraju na lijepo ponašanje i da toliko vrednuju lijepo ponašanje, moral, kao što to čini islam. Kao što to čini islam. Traži od svojih sljedbenika muslimana da budu takvi. Naprotiv, kaže se kroz hadise Allahovog poslanika alihi salatu wasalam da će lijepo ponašanje biti najteže na vagi vjernika na sudnjem danu. Pa kada je bio upitan šta najviše ljude uvodi u džennet, rekao je taqwa wa husnul khuluq, bogobojaznost i lijepo ponašanje. Želimo da nam vaga bude teška. Zašto? Da bismo ušli u džennet. Jedno od sigurnih najtežih dijela na sudnjem danu nakon tevhida jeste lijepo ponašanje. Pa je došlo u hadisu da su najdraži Allahu i da su najpotpunijeg imana oni koji su najljepšeg morala. Da će poslaniku Muhammedu alejhiselam na sudnjem danu biti oni koji su najljepšeg morala, njemu najbliži. Da osoba sa lijepim moralom dostiže stepene onoga koji stalno klanja, stalno posti. Pričaj. Možeš spominjati tekstove kojima islam traži od nas da mi uljepšamo svoje ponašanje. Vjerovatno ste čitali, slušali, gledali od šeha Muneđida, ima kratko isječak. Kada govori o starici na zapadu, ovdje negdje, koja je u 93. godini primila islam. 93. kršćanka koja je primila islam. Šta ju je ponukalo da primi islam? Ha. Živjela je, ostavili je, njena djeca je ostavila u zgradi, da živi sama 93 godine. Sa štakama ili sa štapom uzlazi i slazi. I tu je živio musliman, koji nije govorio puno svojim jezikom, ali je svojim primjerom. Ona onako stara, 93 godine, ponekada nešto nosi sa sobom iz grada, on uzme i do ulaznih vrata odnese. Par puta. Da bi to nju zainteresovalo. Što to on čini? Zbog čega? Pa kaže, jel ti neko platio za to? Kaže, jest. Plaćeno je meni za to. Kaže, hajdi, mislila sam da je to moje dijete, sin. Rekao, mati, u mene izađe nekad u grad, vraća se s pijace, gdje živ bio tistu u njen komšija, pomozi. Kaže, jest, plaćeno je to meni. Hajde, kaže, sigurno je to neko od moje djece. I ponavljalo se, nije više mogla da miruje. Pa kaže, jel ti neko od moje djece to platio? Kaže, ne. Nisam ništa konkretno dobio ovako. Ali ima nešto konkretnije u što vjerujem. Kako kažu učenjaci, vjernik gleda u ahiret. Kao što svi ljudi gledaju u dunjaluk svojim očima, vjernik gleda u ahiret svojim srcem. Ubjeđenjem koje se nalazi u njegovim srcu. Da će sutra Allah dželle ve ala zasigurno to vrednovati na njegovoj vazi. Lijepo ponašanje. Pa kaže, naša vjera islam uči nas da tako postupamo prema starijima. I žena u 93. godini prima islam. Kaže, hoću ja da budem takav. Hoću da ja budem sljedbenica te vjere. Kaže šejh Muneđid, to je bilo za Ikindiju. Otišla je, kaže, gdje, kako da primim islam, kako da postanem sljedbenica islama. Ću mi vrednovati vjeru svoju ovoliko. Kaže, kako, gdje mogu? Kaže, ima islamski centar tu i tu, na Ikindiju. Zajaci umrla. Na Ikindiji primila islam, zajaci umrla. Treba je sad ukopat. Djeca ne znaju za njeno primanje islama. I hoće da je ukopaju u svoje groblje. Kaže, ne, ona je primila islam, evo. Kaže, mi ne vrednujemo to. Muslimanka, nije joj mjesto tamo među nemuslimanima. Kaže, sin, vidim ja, kaže, da si ti onaj toliko, onaj, kako bi se reklo, uporan. Da nju ukopaš među muslimane. Oš ti kupnju od mene, svoju rođenu mater, prodao je za 5000 eura. Za 5000 eura. Šejh Muneđid, možete naći priču o tome. Za 5000 eura svoju rođenu mrtvu mater prodao. Kaže, evo. Pa normalno, kada je nije za života vrednovao, šta će sad pogotovo kada je umrla. Allahu, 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 Allah, Allah.